Evropski komesar Thierry Breton naredio je vlasniku kompanije X, Elonu Musku, da pojača cenzuru štetnog sadržaja u vezi sa njegovim predstojećim intervjuom sa bivšim američkim predsjednikom Trumpom, ili se suoči sa punom kutijom alata pravnih posljedica. Musk bi trebalo da intervjuiše Trumpa u ponedjeljak uveče, a razgovor će biti emitovan uživo na KS-u platformi tehnoloških mogula. Trump se vratio na X ranije u ponedeljak, objavljujući niz video snimaka iz kampanje nakon skoro neprekidne pauze od 3,5 godine sa platforme. Pratimo potencijalne rizike Evropskoj uniji u vezi sa širenjem sadržaja koji može da podstakne nasilje, mržnju i rasizam u vezi sa velikim političkom ili društvenim događajima širom sveta. Breton nije objasnio da li će regulatori Evropske unije okriviti za navodno huškačke komentare koje izgovorio Trump. X je već pod istragom od strane Bretonove kancelarije zbog navodnih kršenja DSA, a regulatori Evropske unije optužuju platformu da obmanjuje korisnike dozvoljavajući bilo kome da plati za verifikaciju odbijajući da dozvole da istraživači brišu njene posljedice. Ako se utvrdi da je odgovoran, KS bi mogao biti naložen da plati kaznu u iznosu od 6% njegovog godišnjeg prometa. Pritisnite subscribe ili pratite.